Šibenik-Knin County is a coastal province with approximately 110,000 inhabitants, 5 cities and 15 municipalities. The province is rich of natural resources with important natural parks and protected areas situated both on the coastline and islands and on the mainland. Further to natural attractions, also cultural heritage is concentrated mainly along the coastline. Vulnerabilities due to climate change are related to the concentration of activities along the coastline and the dependency on the marine environment and the urban environments. Runoff from intense rainfall and coastal inundation from storm surges represent a risk for urban areas, but can also convey contaminants to the sea, exposing the quality of the marine environment, alongside with the activities connected as aquaculture and tourism at risk. Urban areas, as well as summer tourism, will furthermore be impacted by increasing temperatures and longer heat waves. The latter could extend duration to up to 2 months under an extreme scenario by the end of the century. These vulnerabilities are enhanced by an expanding urbanization, in particular along the coastline, which increases the risks of damages and losses. At the same time, urbanization causes important losses of those ecosystems, which would be able to mitigate climate-related risks. In this way, risks are increased both directly and indirectly. U suradnji sa papracom obalni plan Šibensko-kninske županije je usvojen 2015. godine na županijskoj skupštini. Cilj je ovog plana bio pripremiti vodič prema jačanju otpornosti održivog obalnog područja. Obalni plan je prvi dao uvid u ranjivost obalnog područja naše županije, obzirom na ove naše prirodne i društvene čimbenike u okruženju, ali nam je dao i prvu bazu podataka. Adriadapt projekt išao je korak dalje i u jednoj detaljnoj analizi stanja obalne infrastrukture te u nadogradnji te postojeće baze podataka. Osim katastra obalne infrastrukture, u bazu podataka su ušli i drugi podaci, odnosno niz drugih podataka koji je vezan za morsko područje naše županije, poput područja uzgoja riba i školjaka, poput nautičkog turizma, morskog prometa i sl. Cilj nam je naravno bio da ova baza podataka posluži za budući prostorni plan mora, a zapravo smo prvi koji smo u ovom planu pristupili iz perspektive utjecaja klimatskih promjena na naš obalni i na naš morski prostor. Iako možemo reći da smo u zaštiti naše prirodne baštine poprilično toga napravili, pogotovo u zadnje vrijeme, najteže je u biti zaštititi jedan uski obalni prostor na kojem je, kao i svakdje drugdje na Mediteranu, najveći pritisak i investicija i apartmanizacije i betonizacije. Na kraju želim reći da je obalni plan usmjeren i na potporu zelenom i plavom razvoju županije i stoga svi segmenti društva u biti u njemu vide jednu određenu preporuku. Adriadapt projekt nam je omogućio jednu kvalitetnu reviziju akcijskog plana kako bismo aktualizirali i prioritizirali te prioritete te se bolje pozicionirali prema jednom novom programskom razdoblju Europske unije, odnosno ostvarili oporavak u skladu sa idejom Europske unije i UNEP-a, a to je, kako kaže se, building back better.